Lijep pozdrav iz Music Maxa. Danas vam predstavljamo Casio Silviano AP270. 88 otežanih tipki, 3 senzor. Casio Air, izvor zvuka. Klavir ima 22 zvuka, od kojih izdvajamo 2 grand piana, od kojih možemo čuti prvi. Imamo i novi Grand Piano 2. AP270 ima 192 note polifonije. Imamo i layer funkciju s pomoću koje možemo spojiti dva zvuka zajedno. Kao što je recimo klavir i string. AP270 dolazi ujedno sa 20 različitih zvukova, od kojih imamo električne klavire, orgulje, stringove i više varijacija klavira. Pa idemo poslušati. AP270 ujedno ima i duet mod, pomoću kojeg se klavijatura podijeli u dva jednaka dijela od 4 oktave, koje je idealno za profesora i učenika. Ujedno imamo i dva izlaza slušalice, koji su isto idealni za nastavu, za profesora i učenika ili da za dva učenika koje vježbaju zajedno. AP270 ujedno ima i MIDI snimač, pomoću kojeg možemo snimiti naš performans, naše skladbe. AP270 ima USB priključak, s kojim možemo povezati naš kompjuter, PC ili tablet. Je kompatibilan ujedno i sa Casio aplikacijom Cordana Play for Piano, koja postaje nekakav touchscreen remote control kada ga povežemo sa tabletom. Imamo i metronom na koji možemo mijenjati tempo i razne mjere za vježbanje. AP270 ima 4 zvučnika na sebi, dva su okrenuta prema sviraču, a dva su ispod. Ujedno imamo i 3 pedale, sustain, soft i sostenuto. AP270 ima ujedno i concert play funkciju, što znači
imamo snimke profesionalnih orkestara snimljenih uživo raznih poznatih klasičnih skladbi uz koje mi možemo svirati ili možemo poslušati nečiju reprodukciju. Ujedno možemo usporiti i tempo skladbe da bi mogli lakše vježbati uz njoj.